U 51. epizodi Vesti malih igrača ćete gledati. Sa teniserima Beogradskog TK Premium Markom Nešićem i Tinom Miletić razgovarali smo o najboljim rezultatima ove sezone, kakvi su im planovi i sa kim treniraju u Premiumu. Pregled nedelje domaći turniri. Pregled nedelje međunarodni turniri. U Čačku finale dubla i četvrti ili osmina finala singla. To je Eter, tako? Da, Bani. Onda eto ovde u Beogradu na Mission Memorial, to je bilo isto finale dubla i četvrt finale singla. I onda sad u Banja Luci sam u svoj i single i dubl. I na državnom sam bio treći. I u dublu u finalu. I igrao si za reprezentaciju, tako? Da. Gde ste? Tina, možeš da mi počeš, šta je bilo najbolje? Pa najbolje do sada je bilo Pančevo, tu sam igrala sa Dušicom Popovski final, pa sam izgubila. Da. Ovde, sad samo da se vratim na, da Marka pitam za dubl, ti stvarno si baš dobro igraš sa Aleksandrom, jel ste se vi to nešto navikli na stil jedan drugog, jel voliš dubl da igram? Da, volim da igram dubl, baš. Igrali smo, pozvalili smo i na Grimesu. To je bila prva kategorija. Da, prvi put smo tad osvojili. Ognjen Jovanović i Aleksandar Marković i Milica Nišević i kondicionirana Mahajlo Berić. I Srdan. I ponekad Srdan Jovanović. Pa Srdan je najsuroviji. Da. Tu vas muči po šumi nešto. Da. Dobro. Tina, a što se tiče organizacije, da li imaš i individualne grupne, kako je? Pa da, najviše imam sa Markom, a ponekad i svojom Klarom, ali isto individualne. Petar Marković i Milica Martinović su pobednici Open Niša druge kategorije do 14 godina u svom klubu TK Kostić. Mihajlo Stanović i Angelina Mihajlović su finalisti. Helena Vlajić i Mihajlo Kovljan su osvojili OPO Sremske Mitrovice u TK Zmaj do 10 godina. Ana Lukač i Barna Filipaš su bili drugi. Aleksa Oparnica je pobednik Mastersa Teniskog saveza Beograda do 12 godina u TC Master, drugi je Marko Šavija. Aleksandra Đokić je osvojila Masters Teniskog saveza Beograda do 12 godina u Reket klubu, finalistkinja je Mija Smiljanić. Lana Stanišić je osvojila Masters TSB do 16 godina u TK Drill, druga je Anastasija Arsić. Vanja Vojinović je osvojio Masters Teniskog saveza Beograda do 16 godina u TK Viner, drugi je Leon Nikolić. Nikola Cvetanović i Emilija Zdravković su pobednici Kalančetovog memorijala prve kategorije do 16 godina u TK Taž. Stefan Skobelev i Anja Stanković su finalisti. Marko Miletitski je osvojio Masters Teniskog saveza Vojvodine do 14 godina u TK Meridijana, drugi je Luka Ilić. Jevrosima Mitić i Ilija Trajković su pobednici Open Niša do 12 godina u TK Kostić. Finalisti su Nina Krstić i Luka Stanković. Janko Mladenović i Iva Kolev su bili najbolji na OPO Bele Palanke do 10 godina u TK Nikitar Rimezijanski. Mija Ristić i Dimitrije Zubac osvojili su drugo mesto u singlu na ITF turniru petog razreda Bar Open 2019. Luka Kurtović i Luka Jovanović igrali su u finalu dubla, dok je Makedonka Aleksandra Simeva osvojila titulu u singlu.